Dobroveče. Na programu televizije Melos pratite još jedno izdanje Kraljevačke hronike. Sledi kratak sadržaj današnjih vesti. Sadnjom drveća u Borićima obeleženo 33 godine rada Srbija šuma. Vojska raspisala konkurs za prijem u oklopne i izviđačke jedinice. Konkurs otvoren do 15. oktobra. Makers Lab otvoren u Poljoprivrednoj školi u Kraljevu. Crveni krst sa korisnicima narodne kuhinje u Matoroškoj banji obeležio Međunarodni dan starih. Održan 26. Spinner kup u Kraljevu. Poljoprivredno-hemijska škola dr. Đorđe Radić prva je poljoprivredna škola u Srbiji u kojoj je otvoren Makers Lab, čime je zapravo pokrenut i program budućnosti poljoprivrede. Otvaranju je prisustvovao veliki broj zvanica iz različitih sfera rada i stvaralaštva iz cele Srbije. Makers Lab je multidisciplinarni prostor za učenje u kome učenici razvijaju svoje ideje, kreiraju, stvaraju primjenom STEM metodologije. Oprema i okruženje Makers Laba je podsticajno za učenje i razvijanje veština potrebnih za 21. vek. Mi smo 20. škola koja otvara Makers Lab, ali prva smo poljoprivredna škola koja je dobila pametnu biobaštu, a to znači da je ona digitalizovana sa senzorima koji nam daju informacije o vlažnosti vazduha, o vlažnosti zemljišta, sadržaju hranjivih materija, temperaturnim razlikama ako govorimo o zatvorenom prostoru i naravno to ćemo sve koristiti za obuku naših učenika u savremenoj poljoprivrednoj proizvodnji. Makers Lab je učionica budućnosti koja postiče kreativan i inovativan rad, saradnički, ističe profesorka ove škole. Nadamo se da ćemo izgraditi bolje odnose na nivou učenik-nastavnik koji će više biti mentorski i kolegijalni. Zatim će škola razvijati saradnju sa drugim školama i institucijama na lokalnom, nacionalnom i međunarodnom nivou. Razmatraće se savremene teme i potrebe i obrazovanje voditi u kontekstu toga korišćenjem savremenih tehničko-tehnoloških rešenja. Ono što nas sad odmah čeka, to je projekat Pametna poljoprivreda. Nordeus fondacija ga pokreće i ove godine će se realizovati deo tog projekta takozvani pametne bašte, Makers bašte, gde će se na otvorenom saditi bašte čiji će se napredak i razvoj pratiti putem digitalne tehnologije kroz Makers Lab. Ovakve učionice su značajan pomak ka modernizaciji obrazovanja, istakla je na otvaranju načelnica školske uprave. Na ovaj način promovisat će se savremeno obrazovanje u savremenu tehnologiju, gde će učenici na osnovu svojih ideja raditi na kvalitetnijoj nastavi, a imaju i kvalitetna samu tehnologiju sa kojom će raditi. Ponosni smo zato što je ovo prva učionica budućnosti i prva u poljoprivrednoj školi u celoj Srbiji. Znači, naša poljoprivredna škola je prva poljoprivredna škola koja je uvela Makers Lab. Da bi Makers Lab, odnosno multidisciplinarni prostor za učenje, bio i realizovan, pomogli su mnogi, među kojima je i Nordeus fondacija. Ovo je 20. po redu, jubilarni Makers Lab koji otvaramo u Poljoprivrednoj školi u Kraljevu i ujedno predstavlja i početak jednog projekta koji će obuhvatiti 5 poljoprivrednih škola koje sve otvaramo ove nedelje. U okviru ovog Makers Laba učenici poljoprivrednih škola imaće priliku da svoja znanja koja imaju i koje dobijaju u poljoprivrednim školama u stvari povežu i sa znanjima iz tehnologije, da dobiju mogućnost da neke od tih tehnologija i primenjuju i da kroz iskustvo u stvari uče o tome šta je poljoprivreda budućnosti, na koji način će tehnologija upravo uticati na budućnost poljoprivrede. Oni će u timovima u kojima se povezuju sa svojim vršnjacima iz gimnazija i tehničkih škola u stvari zajedno razvijati različite projekte koji bi trebalo na neki način da rešavaju različite probleme koje oni prepoznaju u radu na njivi, u radu na lokalnim školskim ekonomijama i sl.
Ova laboratorija je skup samih učenika da razmotrimo razne ideje, da kako bi razmislili o čemu misle učenici, o čemu nastavnici i da donesemo same odluke u kome su veoma značajne u samo ovo doba poljoprivrede i određenih djelatnosti u njoj. Ja sam Katarina Korićanac, učenica 4. godine, tehničar za zaštitu životne sredine. Jako smo sretni što se ova laboratorija otvorila u našoj školi jer jako nam znači, pogotovo nama zaštite životne sredine jer imamo predmet ispitivanje zemljišta, opremu smo dobili pa će sad sve biti lakše i brže u samom ispitivanju i lakše se povezujemo sa poljoprivrednim tehničarima o izboru i količini đubriva i biljaka za sadnju, tako da je sve mnogo lakše i brže kada smo dobili svu tu potrebnu opremu i ovaj prostor. Pored brojnih zvanica iz društvenog i javnog života Kraljeva, otvaranju Makers Laba su prisustvovali i predstavnici dostignuća mladih u Srbiji, Centra za promociju nauke, NLB banke i mnogi drugi. Kao da roditeljima nije dovoljan udar na džep, paprene ekskurzije, izleti, rekreativne nastave koje poskupljuju i 2 puta godišnje, nego sad neki od njih koji žele da pošalju dete na đačko putovanje moraju i dodatno da iskeširaju novac za depozit u hotelu koji će dete priložiti na recepciji kako bi u slučaju štete hotel mogao da nadoknadi istu. Hotel u kome borave učenici zahteva polaganje depozita na recepciji u iznosu od 500 dinara po učeniku u slučaju štete u hotelu izazvane radnjama učenika. Ista se naplaćuje iz depozita, u suprotnom depozit se vraća prilikom napuštanja hotela u punom iznosu ili umanjen na načinjenu štetu. Aleksandar Seničić, direktor Nacionalne organizacije turističkih agencija Juta, kaže da su naši hoteli uveli ovo relativno novu meru, ugledajući se na hotele u inostranstvu gde borave deca na ekskurzijama koji su uzimali čak od 10 do 20 evra po osobi. Neke druge teme u Kraljevačkoj hronici. Povodom obeležavanja jubileja javnog preduzeća Srbija šume, 33 godine postojanja preduzeća, u saradnji sa lokalnom samoupravom šumsko gazdinstvo Stolovi Kraljevo je organizovalo sadnju 33 sadnice crnog bora u parku Borići na Ratarskom imanju. Nove sadnice crnog bora pridružile su se danas onim vremešnim borovima koji se u Borićima na Ratarskom imanju nalaze zasađeni pre više od 60 godina. Povod je obeležavanje 33 godine postojanja javnog preduzeća Srbija šume, koje je, kako su istakli iz lokalne samouprave, od izuzetnog značaja za zajednicu. Danas su svi Kraljevčani bogati za 33 nove sadnice. Verujem da ćemo zajedno sa Srbija šumama nastaviti da pošumljavamo Srbiju i da se odgovorno ponašamo prema prirodnom bogatstvu, a to su naše šume. Kada god obeležavaju svoj dan, Srbija šume to čine pored brojnih aktivnosti i obaveznom sadnjom drveća na različitim lokacijama, u čemu uvek imaju podršku grada, sa kojom postoji i stalna saradnja i u drugim akcijama. Kad god imamo povoda, mi to obeležimo, da li je to dan zaštite prirode, da li je zaštite životne sredine, zaštićenih prirodnih dobara, a pored tih aktivnosti mi aktivno učestvujemo zajednički u realizaciji održavanja i rekonstrukcije puteva na teritoriji cele opštine Kraljevo i posebno mi je zadovoljstvo što je saradnja sa gradom Kraljevo na tom nivou. I Srbija šume, odnosno šumskog gazdinstva Stolovi, su se potrudili da sadnice odmah budu i zalivene dopremanjem određene količine vode. Trudit ćemo se da u narednih par dana držimo zalivni sistem ovde na nivou da bi se primilo, jer nije nam cilj samo da pokažemo da sadimo, nego da ovo opstane i da zaživi. Borići, gde je posađeno 33 sadnice bora, su inače mesto gde se Kraljevčani rado rekreiraju, tako da će im nova stabla u dogledno vreme njihovim hladom biti malo odmorišta, a Srbija šume dokazuju još jednom da i na ovaj način šire pluća urbanih sredina. Vlada Republike Srbije donela je novi pravilnik kojim se utvrđuju usklađeni iznosi mesečnih prihoda domaćinstava koji omogućavaju sticanje statusa energetski ugroženog kupca. Ovaj status donosi pravo na olakšice u plaćanju računa za struju i gas. Prema pravilniku, domaćinstva sa jednim članom koje imaju prihod do 24.211 dinara mogu ostvariti ovaj status.
Za domaćinstvo sa 2 člana granica je postavljena na 38.373 dinara, dok domaćinstva sa 3 člana ne smeju imati prihod veći od 52.535 dinara. Novi pravilnik stupa na snagu 1. oktobra ove godine i zamenjuje stari pravilnik. A Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije raspisali su konkurse za prijem novih pripadnika u oklopne i izviđačke jedinice kopnene Vojske Srbije. Konkurs je otvoren do 15. oktobra. Uprava za ljudske resurse Generalštaba Vojske Srbije raspisala je javni konkurs za prijem novih pripadnika u oklopne i izviđačke jedinice kopnene Vojske Srbije. Kada je reč o 2. brigadi kopnene vojske, konkurs se odnosi na izviđačku četu 2. brigade i oklopne jedinice sa mestom služenja u Kraljevu i Novom Pazaru. Što se tiče uslova konkursa, oni se dele na opšte i posebne uslove. Kada govorimo o opštim uslovima konkursa, oni se odnose na to da kandidati treba da budu punoletna lica i da su državljani Republike Srbije, da imaju odgovarajuću stručnu spremu, da su zdravstveno i psihofizički sposobni, da u momentu konkurisanja imaju najviše 30 godina, odnosno da su navršili 30 godina najviše. Pored toga, ono što je još bitno, da se uspešno, odnosno u skladu sa definisanim kriterijima, realizuje bezbednosna provera i naravno ono što je karakteristično za ovaj konkurs, da pored lica koja su odslužila vojni rok sa oružjem mogu konkurisati i lica koja nisu odslužila do sada vojni rok, s tim što će njima biti omogućeno da sa generacijom decembar 2024. godine se upute na odsluženje vojnog roka i da samim odsluženjem, da kažem, ispune i taj uslov. Ovaj konkurs je otvoren i za mladiće i za devojke koji su zainteresovani za rad u vojsci. Na konkurs mogu da se prijave svi koji ispunjavaju propisane opšte i posebne uslove, a potom će kandidati biti upućeni na proveru zdravstvenih, psihofizičkih i bezbedonosnih kriterijuma. Ono što su prednosti rada u vojsci, hteo bih da istaknem prvo da je Vojska Srbije jedan siguran i visok cenjen sistem u našem društvu i kao takva ona obezbeđuje siguran posao pripadnicima vojske uz adekvatnu materijalnu nadoknadu, odnosno odgovarajuću platu. Evo i da napomenem to da kada su u pitanju oklopne jedinice, trenutna je plata na nivou nešto ispod 80.000 dinara, a kada su u pitanju izviđačke jedinice, ona je oko 125.000 dinara. Pored, dakle, plate, pripadnici Vojske Srbije, odnosno profesionalni vojnici u jedinicama Vojske Srbije dobijaju određene naknade u skladu sa pravilnikom o naknadi putnih i drugih troškova. To se odnosi upravo na dnevnice za dežurstva, za trupna putovanja, dnevnice za angažovanje u kopnenoj zoni bezbednosti, troškove za prevoz do posla i sa posla, jubilarna nagrada, to je ono što se za svaki 10 efektivnih godina provedenih u vojsci dobija kao takođe materijalna nadoknada. Tu su, dakle, sledeće novogodišnja novčana čestitka za decu pripadnika vojske, tu su određene stimulacije na mesečnom nivou u iznosu do 20% u odnosu na osnovnu platu, zavisno od rezultata rada. Dakle, to su sve neke mogućnosti. Pored toga, tu je i beneficirani radni staž, koji se za one koji rade u oklopnim jedinicama kreće 3 dodatna meseca na godinu dana efektivnog rada u vojsci, a za izviđačke jedinice je 4 dodatna meseca. Pored redovnog osiguranja za zaposlene i njihove članove porodica, tu je i mogućnost napredovanja i usavršavanja kroz različite kurseve i obuke. Pukovnik Nedeljković je istakao da je zahvaljujući državnoj pomoći i ulaganjima u naoružanje i opremu, Vojska Srbije danas postala dosta jača i opremljenija u odnosu na pre. Ovdje je vrlo bitno da se napomene da je u nekom prethodnom periodu, a pogotovo ovih poslednjih godina, Vojska Srbije opremljena značajnim brojem kako novih, tako i modernizovanih sredstava ratne tehnike. Dakle, počev od streljačkog naoružanja, deo možemo videti i kod pripadnika jedinice koji se ovde nalaze iza nas, preko optoelektronskih sredstava, preko različitih izviđačkih sredstava, bespilotnih letelica, dronova, različitih putničkih i terenskih vozila, kao i drugih složenih borbenih sistema. Ovde bih hteo da istaknem da su to sredstva koja su u značajnoj meri sofisticirana u odnosu na neku prethodnu tehniku, gde je značajan deo funkcija digitalizovan, što naravno utiče i na uslove rada za one ljude koji rade na tim sredstvima u smislu bezbednosti, u smislu olakšanja rada po pojedinim pitanjima, a takođe ovde vrlo značajno i to da ovi mladi ljudi koje očekujemo da nam dođu u jedinice praktično su odrastali ili odrastaju uz računare,
i telefone, tako da je to njima prilično blisko i smatramo da mogu vrlo lako da se osposobe za rad sa tim sredstvima. Sve informacije vezane za konkurse mogu naći na sajtu Ministarstva odbrane mod.gov.rs i na sajtu Vojske Srbije vs.rs. Na sajtovima se također mogu naći i brojevi telefona gde kandidati mogu dobiti potrebne informacije radnim danima od 9 do 14 časova. Konkurs je raspisan 1. septembra i traje do 15. oktobra. Niske cene svaki dan sada su i u Ratini, jer je trgovinski lanac Mere otvorio novi objekat. Preko puta Trgomena, ulica Dositeja Obradovića, 90a. Novi objekat, a stara politika poslovanja. Svakog dana novi artikli na sniženju, svakog meseca nove akcije. Širok asortiman srpskih i ruskih proizvoda, sve vrste mesnih prerađevina, mlečni proizvodi, kućna hemija, konditorski proizvodi, riba i proizvodi od ribe, smrznuto pecivo, mali kućni aparati. Mere 2, Ratina, dobrodošli. Predstavljamo vam Biostil kolagen Tomislava Majića. Biostil kolagen izdvaja se zbog prirodnog i jedinstvenog sastava. Poručite odmah i čeka vas 50% popusta i besplatna poštarina. Biostil kolagen. Tražite kvalitetan računar za gaming ili poslovnu upotrebu, a pristupačne cene. U usponu vas čeka raznovrsna ponuda koja garantuje najbolji odnos cene i kvaliteta. Naše računare možete pronaći i u svakom većem distributivnom lancu. Posetite Uspon maloprodajne objekte u Čačku, Užicu, Kraljevu, Gornjem Milanovcu, Raškoj ili pogledajte ponudu na online shopu uspon.rs i pronađite baš ono što vam je potrebno. Oktobar mesec u čitavom svetu je posvećen starim licima, pa se brojnim aktivnostima naglašava važnost prilagođavanja životnog okruženja potrebama i sposobnostima stanovnika trećeg doba. 1. oktobar se obeležava kao Međunarodni dan starih, a ovaj dan sa najstarijim sugrađanima obeležili su i predstavnici Crvenog krsta Kraljevo. Međunarodni dan starijih osoba obeležava se u svetu i kod nas 1. oktobra sa ciljem da se ponovo ukaže na probleme sa kojima se stariji ljudi suočavaju i kako oni žive. Brojni penzioneri koji su korisnici narodne kuhinje u Maturoškoj banji bili su u prilici da provere krvni pritisak i da dobiju skromne poklone od Crvenog krsta Kraljevo u sklopu obeležavanja oktobra mesec starih. Mesec oktobar je mesec kada malo više intenziviramo aktivnosti posvećene prvenstveno starima. Započeli smo tako što su naši mladi članovi kluba mladih Crvenog krsta organizovali razne preventivne poruke koje su sami odradili, koje su uputili za njihove najbliže. Tako je započela aktivnost, a inače na sam dan, to je danas, smo posjetili distributivno mesto u Maturoškoj banji gde su pretežno naši stariji sugrađani, tako da smo sa njima obavili onako malo razgovore, podelili po neke poklončiće pored kuvanog obroka. Inače to je pretežno populacija starih koja nam je i korisnici narodnih kuhinja i za njih je to izuzetno značajna aktivnost. Samim tim što smo se pojavili, a poenta svih ovih naših aktivnosti današnje na 1. oktobar jeste upravo da malo skrenemo pažnju javnosti na mesec starih i na tu međugeneracijsku solidarnost i na onako malo više poklanjanje pažnje našim najstarijim sugrađanima. Prema nekim procenama, procenat osoba starijih od 65 godina do 2030. godine iznosit će najmanje 22%, što je skoro svaki četvrti stanovnik Srbije. Zaštitnik građana Zoran Pašalić izjavio je da najmanje što društvo može i mora da učini za svoje starije sugrađane jeste da omogući dostojanstveno starenje uz pružanje pune podrške i poštovanje njihovih prava. Isto bih možda istakla i neku poruku da i sami najstariji sugrađani trebaju da i oni doprinesu da im bude kvalitetniji i bolji život time što će sami da se malo pokrenu i neka poruka bi bila da čuvaju svoje zdravlje, da budu aktivni, da se bave isto da se uključe u razne aktivnosti, da neguju prijateljstva, da uspostavljaju nova,
jer samo na taj način može se poboljšati kvalitet života starih. Tokom oktobra, meseca starih, Crveni krst planira još niz aktivnosti, poput posete gerontološkom centru, poseta najstarijih sugrađana koji su volonteri Crvenog krsta, kao i učestvovanje na završnoj manifestaciji povodom meseca starih sa udruženjem penzionera. Autorsko vođenje kroz izložbu Gradovi, izvestan pogled iz zbirke grafika stranih autora Narodnog muzeja Srbije biće organizovano u Galeriji Narodnog muzeja 4. oktobra od 19 časova. Kroz izložbu vodi Dragana Kovačić, istoričar umetnosti i muzejski savjetnik Narodnog muzeja Srbije. Vođenje će obuhvatiti različite detalje, a elemente i slike koje čine gradske ambijente, upečatljivi detalje vremenom postaju simboli gradova ili akcenti koji se koriste u umetničkom prikazivanju gradskih prostora. Kroz obilazak izložba će biti obrađena vertikale, prizemlja, upečatljivi prostori, ulična umetnost kao orijentiri iz kojih se može čitati grad kroz različite razmere, od pešačkog sagledavanja kadrova do panorama. A 26. maketarsko takmičenje Spinner Cup već tradicionalno je organizovao maketarski klub Spinner Kraljevo. Učestvovali su takmičari iz Srbije, ali i iz Bugarske, Grčke, Mađarske, Rumunije, Severne Makedonije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Na Spinner Cupu prikazana su prava umetnička dela, avioni, helikopteri, tenkovi, druga borbena vozila, jahte, verni originalu, srazmerno umanjeni. A da bi nešto imalo definiciju makete, mora da bude objekat izrađen u tačno određenoj razmeri u odnosu na istorijsku minijaturu koja je nekada postojala. Znači, iste boje, iste oznake i slično. Iako je takmičarskog karaktera, Spinner Cup je prilika i za druženje i razmenu iskustava. To je delatnost koja je na granici sporta i umetnosti. Svaka maketa je jedno specifično umetničko delo, a sport se ogleda samo u tome što je takmičenje. Uz takmičare iz svih delova Srbije makete su izložili i gosti iz Bugarske, Grčke, Mađarske, Rumunije, Severne Makedonije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Макетарите овде во Краљево се секогаш блиски, значи разменуваме искуства, разменуваме пред се добар прием, добро задоволство, дружење, тоа е генерално во нашите односи. Maketarstvo je vrsta sporta s jedne strane jer se proglašavaju pobednici, kažu takmičari, ali s druge strane je i veština i umetnost, jer maketu na poseban način treba doživeti i napraviti. Slede vesti iz sporta. Proteklog vikenda takmičari karate kluba Reikon iz Kraljeva osvojili su 8 medalja na 16. međunarodnom regionalnom prvenstvu u tradicionalnom karateu koje je održano u Bosni i Hercegovini u Visokom. Medalje u svojim disciplinama su osvojili Andreja Antonić, Bogdan Mrkonjić i Marijana Ćimović. Andreja Antonić je proglašena za najuspešniju seniorku na ovom takmičenju, a Andreja će i od 9. do 14. oktobra putovati u Portugal na 22. svetski šampionat u tradicionalnom karateu. A četvrti prvenstveni poraz doživjeli su fudbaleri Kraljevačke Sloge pred svojim navijačima i tako prekinuli seriju od 3 vezana trijumfa. U 7. kolu Srpske lige Zapad Sloga je na gradskom stadionu u Kraljevu sa 0:2 poražena od omladinca iz Čačanskog Zablaća. Evo rezultata i ostalim fudbalskim ligama. 7. kolo Srpska liga Zapad. Loznica, Metalac Gornji Milanovac 2:0. Jošanica, Mladi radnik Požarevac 1:0. Jedinstvo Putevi, Budućnost Krušik 2:0. FAP Priboj, Real Podunavci 1:0. Takovo Gornji Milanovac, Zlatibor 3:1. Napredak Markovac, Polet Ljubić 2:1. Sloga Kraljevo, Omladinac Zablaće 0:2. Lipolist, Sloga Požega 2:0. FAP iz Priboja sa 19 ostvarenih bodova zauzeo je prvo mesto na tabeli Srpske lige. 6. kolo Zona, Grupa Morava. Mokra Gora, Budućnost Konarevo 5:0. Zadrugar Donja Trepča, Bane Raška 3:2. Goč, Vrnjačka Banja, Omladinac Novo Selo 1:0. OFK Raz, Šumadije Kragovec 1:3. Tutin, Jedinstvo Konjevići 2:1. Trepča, Polet Ratina 1:2. Polet Trbušani, Sloboda Čačak 1:2. Na tabeli Zone Grupa Morava, Šumadija iz Kragujevca je zauzela prvo mesto sa 18 bodova, a prati je ekipa Tutina.
Šesto kolo Raška okružna liga. Karađorđe Ribnica, Iber, Matuška Banja 0-6. Napredak Gračac, Ruder Baljevac 6-0. Miločajac, Proletar Pečenog 0-1. OFK Progorelica, Popović i Vrnci 4-1. Izjednačeno je bilo na utakmici Koštan Polje, Ribnica Jovac 1-1. Radnik Ušće, Borac Vreneši 3-1. Tavnik Morava Mrsać 0-4. Koštan Polje sa 14 bodova je zauzeo prvo mesto na tabeli, a samo bod manje ima ekipa OFK Progorelice. Šesto kolo Međuopštinska liga Fudbalskog saveza Raškog okruga. Mladi radnik Grdica, Magnohrom 4-3. Jedinstvo Godačica, Stubal 3-0. Biljanovac, Jovo Kursula 2-1. Zvezda Čukojevac, Bogutovačka Banja 0-3. Izjednačeno je bilo na utakmici Omladinac Drakčići, Matarugi rezultatom 2-2. Gruže Vitanovac, Jedinstvo Tutin 3-2. Mlada Krila Metikoši, Mineral Rudno 2-1. Gruže iz Vitanovca sa 16 bodova i Mataruge sa 14 bodova zauzeli su prvo i drugo mesto na tabeli Međuopštinske lige. Peto kolo, Gradska liga Kraljeva, grupa Iber. Borac Adrani, Granit Jošanička Banja 4-0. Žiča, Kraljevo Hajduk 2-0. Budućnost Samajla, Partizan Vrba 3-1. Stara Čaršija, Student Vitez 8-0. Lazac, Apolon 2-1. Peto kolo, Gradska liga Kraljeva, grupa Morava. Mladost Štulac, Lasta Vitkovac izjednačeno 1-1. Sloga Obrva, Šumadija Šumarice 0-4. Morava Sirče, Jedinstvo Dragosinci 1-0. Milakovac, Braća Vuković 3-1. Mladost Oplanić iz Godačica 4-1. Evo još jedna vest iz sporta. Proteklog vikenda je održana treći po redu Drinski maraton gde je uzelo učešće više od 130 takmičara iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Republike Severne Makedonije. Takmičari iz Kraljeva su u izuzetno jakoj konkurenciji pokazali i dokazali da je kajak klub Buk najbolji u školi kajaka i kanua u Srbiji. U kategoriji pionirke Vuković Nikolina je osvojila treće mesto, dok u kategoriji seniora Zečević Mihajlo osvojio prvo mesto. Zbog nedostatka sredstava klub je predstavljalo, nažalost, samo 2 takmičara. U nastavku hronike slede servisne informacije. 2. oktobra, zbog planiranih radova bez električne energije od 8 do 14 sati, biće potrošači u sledećim područjima. Mošin Gaj i Jovac kod vojske po 1 sat u toku dana. Samajla Predovići, ulica Đure Salaja 2 sata u toku dana, kao i Kovači, Pumpa Sponit i naselje oko nje i Pomak. Počev od srede, 9. oktobra, u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani u Kraljevu počinje realizacija novog ciklusa književne radionice edukativno-kreativnog programa za decu sa dvodecenijskom tradicijom održavanja u biblioteci. Cilj radionice je negovanje govorne i pisane jezičke kulture dece, njihovog čitalačkog ukusa i kulture čitanja uopšte. Program je namenjen deci nižeg i višeg osnovnoškolskog uzrasta. Prva radionica biće održana u sredu 9. oktobra u 19 časova na dečijem odeljenju. Dinamika održavanja časova je jednom nedeljno, tačnije svake srede. Broj polaznika je ograničen na 20. Rok za prijavljivanje je od 16. do 30. septembra, svakog radnog dana od 8 do 20 časova. Prijavljivanje se može obaviti lično, dolaskom na dečije odeljenje ili pozivom na broj telefona 321-377, lokal 111. Od 2013. godine, od prvog dana života, Una Bihorac iz Kraljeva bori se da preživi. Uni je dijagnostikovan redak sindrom, artrogripoze, srčana mana, tortikolis, iščašenje kukova, teško oštećenje sluha, da bi se kasnije dijagnoze samo dodavale. Preživela je sepse, ali sa posledicama upale pluća. Uz pomoć dobrih ljudi uspela je da, pored svih loših prognoza, nekako stane na svoje noge. Ipak, borba se nastavlja, sledi operacije srca. Zbog lošeg imuniteta neophodni su joj suplementi i vitamini, brojni stalni tretmani, rehabilitacije, fizikalne terapije, kako bi nastavila da napreduje i uspešno se bori. Uni možete pomoći slanjem SMS poruke 174 na 3030 ili uplatom na račune prikazane na ekranu. Konkurs za prijem u oklopne i izviđačke jedinice Vojske Srbije. Izaberi izazovan i siguran posao uz mogućnost usavršavanja i napredovanja i beneficirani radni staž. Pokaži odgovornost i patriotizam na delu. Prijavi se do 15. oktobra. Stani i ti u stroj Vojske Srbije.
Prvi oktobarski dan doneo je sunčano i toplo vreme. Slično će biti i u sredu, 2. oktobra, kada će najviša dnevna temperatura biti čak 25 stepeni. Međutim, već od četvrtka sledi na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljevinom koji će trajati sve do kraja ove nedelje. A onda, kako prognostičari najavljuju, sledi mihuljsko leto. I posle podataka o vremenu još jednom 1. oktobar. Sadnjom drveća u Borićima obeleženo 33 godine rada Srbija šuma. Vojska raspisala konkurs za prijem u oklopne i izviđačke jedinice. Konkurs otvoren do 15. oktobra. Makers Lab otvoren u Poljoprivrednoj školi u Kraljevu. Crveni krst sa korisnicima narodne kuhinje u Matoroškoj banji obeležio Međunarodni dan starih. Održan 26. Spinner kup u Kraljevu. Stigli smo do kraja ovog izdanja Kraljevačke hronike. Hvala vam što ste nam i ovoga puta poklonili vašu pažnju i poverenje. Prijetan večer.